All rise. Voyez-vous lever. Molim, ustanite. Please be seated. Izvolite sesti. Thank you, Honors. Just for your... Hvala. Samo za informaciju, časni sude, mi treba da završimo u roku od sat vremena. Četvrti deo teze odbrane biće da izuči detaljno stvaranje jedinice za antiteroristička dejstva u jesen 1993. Tokom proleća 1991. godine Stanišić je dobio zadatak od ministra unutrašnjih poslova da organizuje jednu antiterorističku jedinicu. Kao što će pokazati dokazi, od ovoga se odustalo u proleće 1992. Međutim, u avgustu 1993. godine Stanišić je snova otpočeo taj proces i tokom 1993. i 1994. on je stvorio jednu antiterorističku jedinicu. Tužilaštvo tvrdi da je Stanišić stvorio ovu jedinicu u maju 1991. godine i ta jedinica je samo formalizovana u avgustu 1993. Kao što će pokazati odbrana kroz svedočenje svedoka RS-12, svedoka koji je učestvovao u stvaranju JATD, tvrdnja da se radilo o pukoj formalizaciji postojeće jedinice je očigledno neodrživa. Kao što je časni sud već čuo, 1994. godine tokom stvaranja JATD, Stanišić je odobrio jednu istragu u istorijat crvenih beretki. Ovu istragu vršio je Krsmanović. Njom je utvrđeno da se ta jedinica rasparčala. Kao što sam pomenuo ranije, iz nje je nastalo izgleda 9 jedinica. Šta tačno kaže tužilaštvo o ovome, mi ne znamo. Ne znamo da li oni tvrde da su svih 9 tih jedinica, kao i bezbroj drugih jedinica crvenih beretki u Bosni, formalizovane ili je formalizovana samo jedan deo i ako je potonji slučaj, na kojoj osnovi je vršena selekcija. Oni vešto preskaču ta pitanja. Svedok RS-12 svedočit će o koracima koje je preduzeo Krsmanović zajedno sa drugima da izgradi jednu zakonitu jedinicu. Ovde se nije radilo o procesu formalizacije ili nekog drugog ozvaničavanja postojeće situacije. Zakon o sistematizaciji utvrdio je da će JATD da se sastoji samo od 40 operativaca. Naravno, ukoliko se radilo o formalizaciji jednog skupa jedinica, vrlo je čudno da je ovaj broj bio tako mali. Sada tužilaštvo RFJ 150 je potvrdio da su operativne provere kandidata za JTD bile vrlo striktne. One su uključivale proveru osuđivanosti, čak i za saobraćajne prekršaje, istragu opšte reputacije kandidata, preglede, zdravstvene preglede i za mentalno i za fizičko zdravlje, kao i intervju jedne prijemne komisije.
Kao što će svedočiti RS-12, Stanišić je bio uključen samo u posljednjoj fazi. Ta prijemna komisija je nadgledala ceo niz provera i onda davala svoje preporuke koje bi šef službe samo odobrio ukoliko nije bilo nikakvih očiglednih nepravilnosti. Svedok RS-12 će objasniti da je JTD imala određene organizacione probleme zbog toga što su ove provere trajale toliko dugo, a uključivale su i policijsku proveru i provere porodice i uvid u krivičnu evidenciju. Te duge provere su bile toliko dugačke upravo zbog toga što su ljudi dolazili iz nekih područja koje su bile zahvaćene ratom, tako da nije bilo moguće pribaviti o njima podatke. Zašto bi Stanišić, koji je toliko efikasno sarađivao sa tim ljudima, cele 1991. i 1992. godine uopšte to radio? Šta je on time dobijao? Za jednog opreznog čoveka na čelu tajne organizacije ovo je vrlo nelogičan korak. To je bilo sve u vreme kada su Milošević i Beograd želeli da ubede međunarodnu zajednicu da Srbija nije uključena u rat u Bosni, dok su i dalje trajale međunarodne sankcije koje su znatno ugrožavale Miloševićevu vlast i Stanišić je u to vreme već zadobio Miloševićevo poverenje. Čini se totalno nepotrebnim za Stanišića da je preuzimao ovaj rizik. Ono što je najčudnije je da je Stanišić tražio provere svih potencijalnih kandidata, iako su mnogi od njih, kao što su Božović, Crnogorac, Mijović, Subotić, Nikola Pupovac, Zoran Rajić i Slobodan Majstorović, po tvrdnjama tužilaštva vrlo blisko sarađivali sa Stanišićem od 1991. godine. Slajd 20 pokazuje rezultate operativnih provera za Božovića. Mi prihvatamo da se legitimna pitanja postavljaju o tome kako su neki od ovih ljudi na kraju krajeva prihvaćeni i primljeni u rezervu jedinice. Očigledno je da zbog svog krivičnog istorijata neki od njih nije trebalo da budu angažovani. Međutim, kao što će potvrditi svedok RS-12, ovi izbori i ponašanje ovih ljudi nisu krivica Stanišića. Prijem u JTD, bilo u aktivne, bilo u rezervne snage, bio je moguć samo posle završene srednje škole unutrašnjih poslova ili putem preporuke nekog višeg rukovodioca unutar službe. Ukoliko bi neki viši zvaničnik DB-a ili MUP-a hteo da njegov saradnik ili prijatelj bude angažovan, on bi, zaobilazeći sve provere koje je Stanišić utvrdio kao neophodne, to je njihova odgovornost, nije Stanišićeva. Kao što će pokazati dokazi, Stanišić nije igrao nikakvu posebnu ulogu u procesu selekcije ili angažovanja bilo aktivnih, bilo rezervnih snaga. Ovo je bio posao koji nije bio u njegovom opisu posla. Angažovanje rezerve bio je odgovornost njegovih podređenih, a ne Stanišića. Oni koji su bili uključeni u komandovanje jedinicom JTD i operativnim delom službe utvrđivali su da li su potrebne dodatne snage i njihov posao je bio da ih odaberu iz postojeće rezerve.
Kao što će svedočiti svedok RS-12, Tepavčević, koji je bio zamenik šefa službe i ostali, igrali su direktniju ulogu. Tepavčević je bio direktno odgovoran za realizaciju specijalnih akcija u vanrednim slučajevima, u slučaju situacije kada preti rat i u ratnom stanju. On je bio odgovoran da obezbedi finansijska sredstva i logistička sredstva za bilo kakvu specijalnu operaciju. Ukoliko bi Simatović, Krsmanović, Božović, Mijović ili bilo koji drugi zaposlenik ili pripadnik rezerve bili angažovani u JTD ili JSO, oni bi morali da odgovaraju njemu, citiram, pre, tokom i posle svake specijalne akcije. Završni deo naše odbrane tiče se Stanišićevog i angažmana MUP-a Srbije u nekoliko događaja i akcija u 93., 94. i 95. Kao što pokazuje slajd 21, tu spadaju niz vojnih i humanitarnih akcija od 92. godine u koje je bila uključena Miloševićeva vlada, uključujući srpski MUP i samog Stanišića. To su bili saradnja MUP-a Srbije sa Vojskom Jugoslavije, VRS i MUP-om Republike Srbije u zajedničkom štabu u Bajinoj Bašti. Stanišićeva uključenost u operaciju Pauk 1994. godine i angažovanje srpskog MUP-a i Stanišića u Bosni i Slavoniji, Baranji i Zapadnom Sremu 1995. godine. Nijedna od ovih akcija ne može se pravilno razumeti ukoliko se ne uzmu u obzir napori beogradskih Srba da se postigne mir u Bosni od kraja 1992. godine nadalje. Oni su se dešavali u kontekstu politike Beograda koja je vršila pritisak na bosanske Srbe da potpišu razne mirovne sporazume koji su počeli krajem 1992. godine i kulminisali u Dejtonu 1995. godine. Oni su se dešavali u kontekstu legitimne i istinske posvećenosti humanitarnim i bezbednosnim operacijama. To ne znači da mi tvrdimo da nisu činjeni nikakvi zločini. Međutim, ovo ne podržava fikciju da su svi potezi Srbije tokom konflikta bili sinhronizovani i kriminalni. Naravno, časnom sudu neće trebati dugo vremena da odbaci takvu tvrdnju, kao što je to Međunarodni sud za bivšu Jugoslaviju već nekoliko puta učinio. Ima mnogo dokaza koji govore o tome da Milošević nikad nije podržavao projekat Velike Srbije, niti bilo kakve strateške ciljeve Hrvata ili Bošnjaka. Čak i ako sud ne prihvati ovu tvrdnju, nema nikakve sumnje da je politika Beograda od 1993. do 1995. bila da se okonča rat u Bosni. Sir Ivo Roberts, koji je bio ambasador Velike Britanije u Beogradu od marta 1994. do 1998. svedočit će za odbranu. On nije nikakav pristalica srpske stvari, niti je poklonik Miloševića. Međutim, njemu je vrlo stalo do istine i da se pravilno napiše istorija. On potvrđuje napore koje su činili Srbi u Beogradu da okončaju rat. U ovom odeljku ne pokušavamo da promenimo način na koji istorija gleda na Miloševića ili da apologiramo njegove ranije zločine. On nije bio nikakav demokrata niti mirotvorac po svojoj prirodi. Međutim, on je sledio jedan pragmatički cilj iz raznih
svojih motiva. On je sarađivao sa međunarodnom zajednicom da bi se postigao mir, čak i ako je to radio iz sopstvenog interesa. I na kraju Milošević je uspeo da se okonča rat. To je Sarajevoru bilo očigledno. On je u svoje vreme primetio da su u vreme kada je Dejtonski sporazum konačno ugovoren, Milošević je uspešno naterao bosanske Srbe da mu prepuste ulogu pregovarača. To nije bilo lako. Na jednom sastanku 29. avgusta 1995. godine Milošević je tražio od Karadžića da potpiše plan kontaktne grupe za mir. Tada je postignut sporazum da Milošević bude pregovarač u ime bosanskih Srba. Po rečima Sarajevora, moglo bi se reći da su bosanski Srbi imali mogućnost da stave svoj veto, ne bi bilo nikakvog dogovora u Dejtonu. Kraj citata. Ono što se očigledno može suprotstaviti ovom argumentu je da je argumentu da je Milošević legitimno i istinski želeo mir, želeo da se okonča rat, bilo je to da je on i dalje odobravao preko Perišića i Vojske Jugoslavije sve manje količine logističke pomoći bosanskim Srbima. Tužilaštvo će tvrditi da ovo pokazuje njegovu podršku miru kao iluzornu i da je njegova podrška zločinima nastavljena. Sarajevor će svedočiti da je Milošević koristio politiku šargarepe i štapa da bi naterao bosanske Srbe za pregovarački sto. On je u zamenu pružao i dalje ograničenu logističku podršku. Kao što je Milošević rekao na jednom sastanku Vrhovnog savjeta odbrane 9. decembra 1994. Perišiću će biti dozvoljeno da oprema vojsku Republike Srpske čim ubedi Mladića da prihvati mirovni plan kontaktne grupe. Međutim, ova podrška bila je rezultat jedne očigledne dileme. Ili pružiti logističku podršku i time rizikovati da se produži rat, ili potpuno prestati i izazvati raspad RSK i Republike Srpske sa užasavajućim posljedicama za sve. Pre svega, Milošević i bosanski Srbi su znali da ukoliko muslimansko-hrvatska koalicija bude uspešna u borbi, ovo će promeniti situaciju na terenu i bit će manje verovatno da će bosanski Srbi posle toga potpisati bilo kakav mirovni sporazum. Kao drugo, i to je bilo odlučujuće, raspad vlasti Hrvata i bosanskih Srba pretio je u najboljem slučaju humanitarnom i izbjegličkom katastrofom, a u najgorem slučaju građanskim ratom u Srbiji. Ovo nije nikakvo preterivanje. Ta opasnost proisticala je iz kombinacije hiljada radikalizovanih boraca u begu, opozicionih partija koje su sve imale svoje naoružane paravojske i očekivanih 300 do 400 hiljada izbeglica, kao i bezbednosne krize koje bi rezultirale iz toga. Sve je to bilo očigledno i ne može se preterati u ovim tvrdnjama. To je moglo dovesti do građanskog rata u Srbiji. I time su direktno angažovane obaveze gospodina Stanišića. Razumevanje da su beogradski Srbi potpuno odbacivali ratno-huškačka ponašanja hrvatskih Srba početkom 1992. godine i bosanskih Srba krajem 1992. godine je polazna tačka za razumevanje Stanišićevih aktivnosti od početka 1992. godine u Hrvatskoj i tokom 1993. do 1995. godine u Bosni.
Naravno, Stanišić je imao prilike da bude uključen i u beogradske reakcije. Prvo je bila saradnja MUP-a Srbije sa Vojskom Jugoslavije, VRS, i onda MUP-a Srbije u udruženom štabu u Bajinoj Bašti 1993. godine. Tužilaštvo tvrdi da je početkom 1993. godine Stanišić Simatović sa drugim članovima UZP-a poslao srpske snage u istočnu Bosnu duž Drine na operaciji etničkog čišćenja, uključujući operaciju Udar, koja je bila jedna od niza operacija u realizaciji Direktive 4. Oni navode da su Simatović i jedinica formirali logore u Bratuncu, Skelanima i na planini Tari, a da su tamo obučene snage razorile nesrpska područja širom istočne Bosne i Hercegovine i prinudile tamošnje stanovništvo da izbegne ka muslimanskim enklavama u Srebrenici, Goraždu i Žepi. Kao što će odbrana pokazati, šta god da je istina u vezi sa ovim navodima, ništa od svega toga nema nikakve veze sa Stanišićem. Postoje određeni dokazi da su Božović i Mijović 1993. godine formirali jednu ad hoc jedinicu i da su odgovarali nekome iz državne bezbednosti. Nekoliko izveštaja koji postoje u vezi s tim nalaze se u njihovim ličnim dosijeima. Međutim, nema dokaza da su oni odgovarali Stanišiću ili imali sa njim bilo kakve veze. Naprotiv, ono što dokazi pokazuju jeste da su jedinica i druge slične jedinice bile formirane 1993. i da su bile počinjene zajedničkoj vojno-policijskoj komandi koju su činili Vojska Jugoslavije, Vojska Republike Srpske, MUP Srbije i MUP Republike Srpske na Tari, koji je bio poznat kao zajednički štab. Taj zajednički štab formiran je kao odgovor na Orićeve ubilačke napade na više stotina srpskih sela duž reke Drine. Svedok tužilaštva Milovanović, načelnik štaba Vojske Republike Srpske, potvrdio je da su 1992. potpuno razorena 91 selo, da je ubijeno 3200 srpskih civila, a da je 20.000 ljudi pobeglo u Srbiju. Problemi na granici oko planine Tare eskalirali su 1993. godine kada su Orićeve snage počele da razaraju srpska sela duž reke Drine. Sve ukupno njegove snage uništili su 156 sela. Argumentacija tužilaštva uopšte ne uzima u obzir ove ubilačke zločine, iako nema sumnje da su se oni odigrali. Njihovi i naši svedoci u pogledu toga se slažu. Također nema sumnje kakve su bile bezbednosne implikacije ovih napada za Srbiju, koji su se odvijali direktno na drugoj strani Drine. A minobacačka artiljerijska vatra je pogađala sela u Srbiji. Srbija je imala pravo da se brani. Tužilaštvu se ne može dopustiti da sugeriše suprotno, niti mu se može dopustiti da izjednačava legitimnu akciju smišljenu da se zaštite nevini civili sa masakrima koje su izazvale Mladićeve akcije. Koje su sprovedene u toku akcija kakva je bila operacija Udar. Prema tome, zajednički štab formiran je u Bajinoj Bašti na srpskoj strani Drine, a on je rukovodio i komandovao aktivnostima na celom kriznom području duž granice, odnosno reke Drine. Suština je bila u tome da se srpska sela zaštite i da se hiljadama izbeglica omogući da se vrate kućama. Svedok RJS 14, visoki oficir MUP-a u penziji, posvedočiće da je postojao taj zajednički štab. Badža, a ne Stanišić, bio je zadužen za učešće MUP-a. Obrad Stevanović je bio neposredni komandant koji je odgovarao Badži. Badža je odgovarao Sokoloviću, ministru unutrašnjih poslova. Odnosno MUP-a Srbije.
Kao što potvrđuju dokazi izvedeni u toku ovog suđenja, na osnovu izjave, ali okleva me, nisam siguran da li je u pitanju poverljiv podatak. U svakom slučaju, dokazi u ovom predmetu potvrđuju da je Badža formirao centar za obuku policijskih snaga javne bezbednosti, koje su zvali da preuzmu širu ulogu u vreme operacija na Tari. Svi iz MUP-a i državne bezbednosti koji su bili umešani u ove bezbednosne misije odgovarali su tom lancu komandovanja koji nije obuhvatao Stanišića. Već postoje neosporni dokazi da su sve borbene operacije kojima je rukovodila komanda zajedničkog štaba, uključujući i jedinice srpskog MUP-a Božovićevce u Skelanima, Mijovićeve ljude u Bratuncu, Crvene beretke, bili podređeni Mrkšićevoj taktičkoj grupi 1. On je bio zadužen za saradnju u ime Vojske Jugoslavije ili MUP-u Srbije, odnosno Badži i Sokoloviću. Argumenti odbrane naglasit će te dokaze, a izvešćemo i druge, da bismo pokazali da je resor javne bezbednosti Srbije, koji je bio podređen zajedničkoj komandi, rukovodio i komandovao ovim jedinicama, koje su bile policijske jedinice, a ne jedinice državne bezbednosti. Ukoliko je iko iz srpskog MUP-a ili državne bezbednosti bio uključen u operaciju Udar u februaru 1993. godine, usmerenoj na prisilno premeštanje ili deportaciju muslimanskih civila iz istočne Bosne, njihove jedinice i njihovi zločini ne mogu se stavljati na teret Stanišiću. On nije bio tamo, nije bio obuhvaćen tim lancem komandovanja, nije čak ni znao za postojanje tih jedinica. Drugi deo poslednjeg dela argumentacije odbrane odnosi se na Stanišićevo učešće u operaciji Pauk 1994. godine. Nema ničeg nepravednijeg od pokušaja tužilaštva da se kriminalizuje operacija Pauk. U pitanju je bila humanitarna misija zamišljena za zaštiti više desetina hiljada muslimanskih građana koji su bili žrtve nasilnih sukoba između snaga Fikreta Abdića s jedne strane i sumanutih snaga Petog korpusa i njihove horde džihadista sa druge strane. Mi smatramo da poricati to znači skrivati od vas ono što je očigledno, a to su patnje gotovo 100.000 civila. Motivi za operaciju Pauk bili su da se obezbedi da Abdić povrati svoju teritoriju i da se oslobode pomenuti nevini civili koji su bili u čeljustima Petog korpusa. Očigledno je da cilj nije bio zločinački i očigledno je da nije bio deo nijednog od strateških ciljeva bosanskih Srba. Dakle, ne može se ništa izvoditi na osnovu Stanišićevog učešća u operaciji Pauk, osim da je on bio uključen u jednu humanitarnu operaciju. Svedoci RJS 006, RJS 012 i RJS 013 govorit će o pripremama za operaciju Pauk i njenom izvođenju. Stanišićeva uloga bila je uloga neke vrste emisara koji održava vezu između Beograda i operacije Pauk. Očigledno je da to nije bila komandna i rukovodeća funkcija. Pozivamo sudsko veće da razmotri ovu operaciju, a posebno navodnu Stanišićevu ulogu u organizovanju boraca za potrebe ove operacije. Kao što će odbrana svojim argumentima pokazati, dokazi u vezi sa njegovom ulogom u ovoj operaciji pokazuju da on govori istinu kada kaže
da nije imao nikakvu jedinicu, ni crvene beretke, ni neku drugu kojom bi komandovao, čak ni 1994. i to krajem godine kada je započeta operacija Pauk, osim jednu malu jedinicu za antiteroristička dejstva koja tek što je u to vreme profunkcionisala. Posebno, pored iskaza svedoka RJS-6, RJS-12 i RJS-13, u ovom trenutku pozivamo sudsko veće da uzme u obzir Mladićev dnevnik. Stanišić je prisustvovao jednom sastanku sa Mladićem i Miloševićem 7. oktobra 1994. sa namerom da se organizuje pomoć za Abdićeve civile. Milošević je izneo sugestiju da bi Stanišić trebalo da pošalje svoje snage da pomognu. Stanišićevi odgovori rezimirani su na slajdu 22. Iz ovog ključnog dokaza se vidi da Stanišić nema ljudstvo. On predlaže da treba poslati ljude iz Vojske Republike Srpske. Kada Čeleketić odbacuje tu ideju, rekavši da on ne bi da angažuje ljude iz VRS-a, Stanišić iznosi drugu sugestiju. Citiram, prikupit ću ja ljude sa raznih strana. Tražit ću da ih plati Fikret Abdić. Čovjek bi pomislio da bi Stanišić prosto odgovorio poslaću crvene beretke ili poslaću jedinicu. Uostalom, po tvrdnjama tužilaštva, ta jedinica je tesno sarađivala sa Mladićem i VRS-om još od početka 1992. godine, u Doboju, u Bosanskom Šamcu, Diviču i tako dalje, sve do operacija na Tari iz 1993. godine. Ipak, on odlučuje ili presugeriše da će prikupiti ljude sa raznih strana. Kao što ćemo pokazati, Stanišić jeste poslao svoje snage, 30 do 40 aktivnih pripadnika JATD-a radi obezbeđenja, izviđanja, osmatranja i prikupljanja obaveštajnih podataka. Čini se da su to bili sveukupni resursi jedinice koji su mu stajali na raspolaganju. I najzad, posljednji deo argumentacije odbrane odnosit će se na događaj iz 1995. godine, a posebno na ulogu MUP-a Srbije i Stanišića u Bosni, Slavoniji, Baranji i Zapadnom Sremu tokom 1995. godine. Poslednji deo argumenta odbrane odnosi se na etničko čišćenje koje su sprovele hrvatske snage i očistile stotine hiljada srpskih civila u toku operacije Oluja. Kao i na stotine hiljada srpskih civila koji su tome bili izloženi tokom operacija u Banja Luci. Kao što su Srbi u Beogradu predvideli, kolaps državnih struktura hrvatskih Srba izazvao je humanitarnu i bezbednosnu krizu. U poslednjem delu svoje argumentacije odbrana će objasniti šta je MUP Srbije činio da bi odbranio ljude od masakra i pokušao da spreči potpuni slom državnih struktura hrvatskih i bosanskih Srba. Kao što će dokazi pokazati, Milošević je bio pod teškim međunarodnim sankcijama i stoga nevoljan da pošalje vojsku Jugoslavije. Međunarodni faktori upozoravali su ga da to ne čini. Zatražio je od Badže da pošalje 30.000 pripadnika MUP-a i da koordiniraju druge ad hoc snage kao što su Škorpioni. Nema dokaza da se Badža za pomoć obratio Stanišiću. Niti ima dokaza da su Škorpioni ili Arkan bili pod Stanišićevom komandom. Još jednom, umesto da prizna ono što je
realnost tog konteksta, koja je neosporna, tužilaštvo pomera naglasak i iskrivljuje istinu. Slajd 23 pokazuje upoređivanje njihovih argumenta koji se odnose na Bosnu 1995. godine, na prvom suđenju i sada na ovom ponovljenom. Kao što je jasno, dok su ranije makar prihvatali da je operacija u Banja Luci, koja je obuhvatala Sanski most, Mrkonjić grad, Ključ i Prijedor, imala za cilj da se spreči pad Banja Luke, oni sada u 89. pasusu svog sadašnjeg predpretresnog podneska tvrde da je MUP Srbije delovao u sprezi sa drugim srpskim snagama sa ciljem da se protera preostalo nesrpsko stanovništvo. Ta promjena argumenta tužilaštva je namerna, ali i poučna. Reč je o pokušaju da se odbrambena dejstva uguraju u njihov loše osmišljen koncept udruženog zločinačkog poduhvata. Postoji rizik da se iz istorije isključe dokazi koji pokazuju da postoje stotine hiljada srpskih žrtava koje su na surov način bile proterane iz Bosne. Žrtve se lišavaju prava na pravdu i istinu. Vlasti u Beogradu ne samo što su imale pravo da pošalju MUP Srbije da pomogne, već su imale i moralnu obavezu da tako postupe. Mogli su da učine i više s obzirom na razmere humanitarne krize. Svedok RS-14, visoki oficir policije koga sam ranije pominjao, svedočiće o operacijama na Tari, a takođe i o raspoređivanju snaga MUP-a Srbije u Bosni. Umesto hrvatskih i bosanskih policajaca, da bi ovi mogli da odu na linije fronta i spreče njihov pad. Kao i u slučaju operacija na Tari, sada prelazimo na 1995. godinu. Glavni igrači iz MUP-a Srbije nisu bili iz državne bezbednosti, nije bila nikakva jedinica državne bezbednosti, već MUP Srbije i njihovih 30.000 naoružanih policajaca. Kao što će svedok RS-14 objasniti, Stanišić nije bio uključen u njihovo raspoređivanje. Čak i ako je bio odgovoran za prisustvo jedinice za antiteroristička dejstva u Slavoniji, Baranji i Zapadnom Sremu, koja je imala sličnu ulogu 1995. godine, kao i u slučaju zajedničke komande na Tari u Bajnoj Bašti 1993. godine, Obrad Stevanović, Bađa i Sokolović bili su ti koji su komandovali. Svedok RS-14 to zna. On je dobijao naređenja preko te linije komandovanja. Želeći da pokaže da Srbija pruža podršku ugroženim građanima koji su bili u vrlo nezavidnom položaju u Republici Srpskoj, Bađa je poslao srpsku policiju po državnim naređenjima u njihovim normalnim uniformama i sa činovima PJP-a. Oni nisu učestvovali u oružanim dejstvima. Šta više, pošto su došli u Bosnu, 400 policajaca iz srpskog MUP-a bilo je prepotčinjeno MUP-u Republike Srpske i njegovom načelniku u Banja Luci, Pećancu. Oni su odgovarali MUP-u Republike Srpske, a ponekad i MUP-u Srbije u Beogradu. Svedok RS-14 primao je platu od MUP-a Srbije. Ljudi pod njegovom komandom nisu izvodili zajedničke operacije sa VRS-om. Njihove dužnosti obuhvatale su redovne poslove suzbijanja kriminaliteta, dakle iz domena javne bezbednosti. Tužilaštvo pridaje veliki značaj činjenici da sedmorici od 300 Arkanovaca neko iz državne bezbednosti isplaćivao dnevnice. To nije trebalo da bude tako. Međutim, većina svedoka samog tužilaštva potkrepljuje verziju po kojoj su Arkanovci bili podređeni MUP-u Republike Srpske.
isplate dnevnica sedmorici od 300 ljudi ne može izmeniti te dokaze. Niti zaključke koji se na osnovu toga mogu izvesti. Kao što će svedok Resa 14 objasniti, Arkan nije bio podređen ni MUP-u Srbije, ni državnoj bezbednosti. And so finally, the defense case will explain Najzad odbrana će u okviru svoje argumentacije objasniti Stanišićevu ulogu u ovim operacijama. Časni sude, setit ćete se da je po tvrdnjama tužilaštva Stanišić 1995. komandovao Arkanu, Škorpionima i crvenim beretkama. U tom trenutku on im je komandovao već tokom dugih 5 krvavih ratnih godina, slao ih u ratne zone da obučavaju hiljade ljudi i izvode vojne operacije etničkog čišćenja. Po tim tvrdnjama, reč je o najbrutalnijem čoveku sa najbrutalnijom mogućom misijom. Pa ipak čak i sasvim letimično pregledanje dokumentacije iz ovog perioda, koje ćemo mi pokazati, pokazuje da su sve te tvrdnje obična konstrukcija. Slajd broj 24 pokazuje odlomak iz Mladićevog dnevnika. 22. septembra 1995. godine Božović dolazi sa Filipovićem. Dolazi u Bosnu, odnosno u svakom slučaju na sastanak sa Mladićem. Umesto da ih on prepozna kao komandante čuvenih crvenih beretki, on ih identifikuje kao tim iz DB-a Srbije. Čudno je da Mladić ne prepoznaje odmah Božovića kao komandanta Stanišićeve jedinice crvenih beretki koja je dala tako veliki doprinos vojnim operacijama Vojske Republike Srpske. Zašto ih on opisuje kao tim iz DB-a? Pitanje koje proističe iz tvrdnji tužilaštva jeste gde je tu jedinica crvene beretke koja se pokazala toliko sposobna ranije i koja je šta više bila apsolutno neophodna. Još je čudnije ono što Stanišić kaže Mladiću nedelju dana kasnije. To vidimo na slajdu 25. 30. septembra 1995. Mladić se sastaje sa Stanišićem i Stanišić mu se žali. Mladić beleži da je Stanišić rekao sledeće u vezi sa Sanskim mostom, citiram: napominjemo da nemamo srpski izvornik. Tamo nema nikakve komande, politički sukobi, gradovi padaju. Arkan se tamo ugnezdio. Poslali smo 400 ljudi. Koliko sam obavešten, to je bilo od pomoći u Sanskom mostu i Novigradu. U pitanju je možda jedan od najrečitijih dokaza u ovom predmetu. Pre svega, on pokazuje da Stanišić nije bio ni na kakav smisleni način uključen u operacije izvođene 1995. godine. Kao što on kaže, koliko je on obavešten. Naprotiv, kao što će odbrana pokazati, Stanišić je bio angažovan oko nečeg drugog. Spasavao je stotine pripadnika UNPROFOR-a koji su držani kao taoci i obezbedio da budu pušteni na slobodu francuski piloti i jedan novinar, čije su živote ugrozili Karadžić i Mladić. Još je važnije to da, iako je Stanišić navodno stvorio Arkana, organizovao ga i komandovao mu tokom 5 godina i na teritoriji od više hiljada kvadratnih kilometara, i to uvek iznova u koordinaciji sa Vojskom Republike Srpske, niko ne povezuje Arkana sa državnom bezbednošću Srbije. Umesto toga, kao što ovaj odlomak iz Mladićevog dnevnika pokazuje, Stanišić ga se u potpunosti odriče i poredi njegovo prisustvo sa političkim sukobima i padom gradova. I kao što kaže, Arkan se sam tamo ugnezdio. Zašto bi Stanišić tako nešto rekao? On razgovara sa Mladićem. Po tvrdnjama tužilaštva, Mladić zna, mora znati da Stanišić već 5 godina komanduje Arkanu. Ne. Arkan se tamo ugnezdio. Već to samo po sebi dovodi u razumnu sumnju veći deo argumentacije tužilaštva.
ostatak argumentacije odbrane neće sudskom veću ostaviti ni tračak sumnje da gospodina Stanišića treba osloboditi. Časni sud, naš prvi svedok biće RJS 02. Time će početi faza odbrane u kojoj se bavimo Stanišićem i državnom bezbednošću, koja je bila koncipirana tako da služi bezbednosti Srbije, a ne da vodi rat u drugim republikama. Hvala vam na vremenu koje ste mi omogućili. Predsjedavajući sudija, hvala vama, gospodine Đordaš. Naveli ste ko će biti vaš prvi svedok. Kada će se on pojaviti? Nažalost, i moram se zbog toga ispričati. Riječ je o dopuštenjima srpskih vlasti. Nismo 100% u vezi s tim sigurni, ali to bi trebalo stići u četvrtak. Tako da nismo mogli pozvati tog prvog svjedoka ovaj tjedan. Kao što ste čuli, prva 3 svjedoka će biti iz srpskog DB-a i zato uz vaše dopuštenje mi bismo svojeg prvog svjedoka pozvali idući utorak i uz vaše dopuštenje to bi išlo video linkom. Sudac, zahvaljujem gospodine Đordaš. Ako nemamo ništa drugo, onda ćemo sada prekinuti sa radom. Oprostite, gospodine Stringer. Ispričavam se. Dakle, nastavit ćemo s radom danas tjedan dana u naših uobičajenih 9:30. Molim da svi ustanu.